Kao i svake godine, opštinski odbor Srpskog pokreta obnove organizovao je doček pravoslavne nove godine u restoranu Lovac u Žitištu, a u svečanoj atmosferi uz bogatu trpezu, tombolu i vrhunsku muziku, druženje je potrajalo do ranih jutarnjih časova. Domaćin druženja, predsjednik opštinskog odbora Srpskog pokreta obnove Žitište Duško Kočalka, je svojim članovima, simpatizerima stranke i građanima poželeo da im nova godina bude puno bolja od prethodne.